Dobroveče. Pratite informativni program Televizije 5 za 12. avgust. Moje ime je Kristina Ilić, a ovo su najvažnije vesti dana. Potpredsjednica Vlade Republike Srbije i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović posjetila opštinu Bajina Bašta. Predstavnici nemačke kompanije Leoni u Požegi održali razgovor sa kandidatima zainteresovanim za zaposlenje. Predsjednik opštine Prijepolje Vladimir Babić izjavio da sankcija prema medijskim kućama koje nisu ispunile ugovorne obaveze prilikom realizacije projekata za što su financirani iz budžeta lokalne samouprave neće biti. Gradski fudbalski klub Sloboda donirao knjige biblioteci zdravstvenog centra Užice. Za vikend svežije i oblačno sa češćom pojavom kiše i kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Potpredsjednica Vlade Republike Srbije i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović posjetila je danas predškolsku ustanovu Neven u Bajinoj Bašti. Ovaj objekat je, zahvaljujući pomoći ministarstva, rekonstruisan u cilju poboljšanja energetske efikasnosti i uštede električne energije. Ministarka Mihajlović pohvalila je opštinu Bajina Bašta, koja je primjer dobre saradnje sa državnim institucijama u cilju dobrobiti svojih građana. Potpredsjednica Vlade i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović sa saradnicima obišla je danas predškolsku ustanovu Neven u Bajinoj Bašti, na kojoj je, zahvaljujući pomoći ministarstva, urađena kompletna rekonstrukcija objekta. Zamenjena je stolarija, postavljena termoizolacija, fasada, poboljšana toplotna mreža, spušteni plafoni, rekonstruisan krov, zamenjeni oluci, urađeni solarni kolektori, navela je direktorka Uprave za energetsku efikasnost Tatjana Stevanović. Direktorka predškolske ustanove Neven Rada Lazić zahvalila se ministarstvu što je prepoznalo probleme vrtića koji je počeo sa radom 1977. godine. Ušteda energije će biti velika. Onog momenta kada su izvođači stavili izolaciju i krenuli sa prozorima, mi smo osjetili da je u objektu znatno toplije. Isto tako kada je završeno sve ovo, koliko je zimi bilo toplije, toliko je leti bilo hladnije. Mnogo smo zahvalni i ovo je za vrtić jedna velika investicija i drago mi je i znam da smo svi za našu decu, da njima bude bolje, da budu bezbrižniji i bezbedniji. Predsjednica opštine Vesna Đurić zahvalila se Ministarstvu energetike na dugogodišnjoj saradnji i na projektu energetske efikasnosti vrtića, za koji je ministarstvo izdvojilo 16,5 miliona dinara, dok je učešće lokalne samouprave oko 8 miliona. Unapređenje ove energetske efikasnosti ovog dečijeg vrtića je od izuzetnog značaja. Samim tim smanjujemo gubitke toplotne energije, smanjujemo potrošnju električne energije i dobijemo na kvalitetu pružanja usluga. Evo, ove godine opština Bajina Bašta prošla na konkursu kod Ministarstva rudarstva i energetike što se tiče unapređenja energetske efikasnosti privatnim licima ili što se odnosi na zamenu stolarije, na zamenu kotlova ili ugrađivanje kotlova na pelet i solarnih panela. Opština je opredelila 8,5 miliona dinara i samim tim 8,5 miliona od strane Ministarstva rudarstva i energetike, što je 17 miliona učešće građana, što za našu opštinu od 26.000 stanovnika 34 miliona nije mala suma. 8 od 10 opština koliko imamo u našem okrugu učestvuje u ovom nacionalnom programu energetske efikasnosti. Reći ću vam i podatak da je sveukupna vrednost projekta oko 260 miliona. Uštede koje ćemo ostvariti su negde oko 13 miliona kilovata, što je oko 60 miliona dinara, samo kroz ovaj projekat. Ja se nadam da će i buduće ministarstvo raspisivati ovakve javne pozive i molim i ostale opštine koje nisu konkurisale ove godine da sljedeće godine to obavezno učine. Možda je ovo po broju stanovnika mala opština, ali ovo je jedna vredna, radna opština koja je u poslednje vreme, rekla bih poslednje ove dve godine, intenzivno sarađivala i radila sa Ministarstvom rudarstva i energetike. Ja sam stvarno ponosna. Ova opština je u stvari primer kako može država zajedno sa opštinom da sarađuje, radi na pre svega dobrobit građana ove jedinice lokalne samouprave. Posebno sam ponosna na ovaj objekat koji je ovde iza nas, ovaj vrtić, zato što smo zajednički
ne malim novcem uspeli da kroz projekat energetske efikasnosti stvorimo prostor za decu koji će sigurno da bude kvalitetniji za svo ono vreme koje oni budu provodili u ovom vrtiću. Na krovu se nalaze i solarni paneli koji treba da pomognu, odnosno da služe za toplu sanitarnu vodu koja će se koristiti u samoj kuhinji. To takođe mnogo znači i to jeste primer našeg nacionalnog projekta. Dakle, država Srbija je i Vlada Republike Srbije je još pre dve godine odlučila da jedan od naših prioriteta u energetici svakako bude podizanje energetske efikasnosti. Srbija troši 4 puta više energije nego sve zemlje u našem okruženju. Srbija troši 2 puta više toplotne energije nego što opet to troše zemlje u okruženju i zemlje Evropske unije. Prema tome, možemo da učinimo zajedno mnogo više nego što smo to u nekim godinama ranije radili. Ministarka energetike i predsednica opštine pozvale su građane da se prijave na javni poziv za mere energetske sanacije porodičnih kuća i stanova kako bismo uštedom energije živeli bolje i kvalitetnije. Predstavnici nemačke kompanije Leoni u velikoj sali opštine Požega održali su razgovor sa svim kandidatima zainteresovanim za zaposlenje. Kroz saradnju sa Užičkom filijalom Nacionalne službe za zapošljavanje, cilj je da se u ovu kompaniju zaposli veći broj radnika. Nemačka kompanija Leoni bavi se proizvodnjom kablovskih snopova za Mercedes-Benz, a fabrike u Srbiji smeštene su u Kraljevu, Nišu, Milošištu i Prokuplju. Zbog povećanja obima posla u fabrici u Kraljevu, ova kompanija trenutno je u potrazi za nedostajućim brojem radnika koji žele da postanu deo Leoni tima. U ovom trenutku hitno nam je potrebno dodatnih 700 zaposlenih, zbog čega smo danas ovde, sa željom da dopunimo kapacitet fabrike u Kraljevu, koja na površini od 60.000 kvadrata ima mogućnost da zaposli 6.000 ljudi. Smatramo da kombinacije prirodnog okruženja i industrije koju trenutno imate ovde daje mogućnost da ostvarimo dobru saradnju i da dobijemo rezultate kakve očekujemo u ovom delu Srbije. Nacionalna služba za zapošljavanje već duže vreme aktivno sarađuje sa ovom kompanijom, a sve u cilju da preko informisanja zaposle što više lica u Leoni. S obzirom da kompanija planira zapošljavanje većeg broja radnika do kraja ove godine, aktivnost nacionalne službe se proširila i na Užičku filijalu, to jest na opštine Požegu, Arilje i Kosjerić. Zainteresovani mogu dobiti informacije kako danas, tako i u narednim danima u prostorijama nacionalne službe, u uslovima rada u ovoj kompaniji, način zapošljavanja i moram da istaknem da svi se mogu prijaviti bez obzira na vrstu i nivo kvalifikacija, bez obzira na godine, starosti i bez obzira na radno iskustvo. Održanom razgovoru prisustvovao je veliki broj zainteresovanih kandidata koji su došli kako bi se informisali o mogućnostima i uslovima za zapošljavanje u ovoj kompaniji. Nedavno sam na birovu, pa s pomoć birova i službe za zapošljavanje kontaktirali smo da dođem na razgovor za posao. Očekujem neku bolju ponudu što se tiče plate i verovatno nekih boljih uslova nego što poslodavci ovdje nude u Požegi. Također na trgu ispred opštine Požega bio je postavljen i infoštand Leonija, gde su oni koji nisu prisustvovali razgovoru mogli da dobiju sve potrebne informacije. Prijave za zaposlenje u ovoj kompaniji još uvek su u toku, a zainteresovani kandidati mogu se prijaviti na broj telefona 036 242 117 ili putem e-mail adrese posao.kraljevo@leoni.com. Predsednik opštine Prijepolje Vladimir Babić izjavio je danas da sankcija prema medijskim kućama koje nisu ispunile ugovorne obaveze prilikom realizacije projekata za što su finansirane iz budžeta lokalne samouprave neće biti. Razlog zašto je doneta ovakva odluka jeste što u ugovoru nisu jasno definisane ugovorne obaveze i da se to više neće ponoviti. Iako je Opštinska komisija za ocenu medijskih projekata utvrdila niz neregularnosti kod medijskih kuća koje su realizovale projekte iz oblasti javnog informisanja, ipak će svi moći da se prijave na konkurs za sufinansiranje projekata u ovoj godini, a evo i obrazloženja ovakve odluke predsednika opštine Prijepolje. Činjenica je da ugovorne obaveze nisu jasno definisane. Znači, iz ugovora ne može da se vidi jasno šta je čija odgovornost bila i dokazivanje na sudu ko je od medija ispunio, a ko nije uslove, ko je u celosti, ko je koliko i zašto, jer recimo nekome
dodeljeno 70% ugovora umjesto 65% ili 80% i povuklo za sobom gubitak prava na raspisivanje ovogodišnjeg konkursa i uopšte sudski spor koji bi vjerojatno bio iscrpljujući i dugotrajan. Znači, nismo ustuknuli zato što želimo da nekom oprostimo nešto što je uradio kako ne treba, a većina ima propusta, neki su čak i nedopustivi. Znači, razlog zbog čega smo pribjegli ovoj odluci, to je komisija, zašto je donela takvu odluku je zato što, znači, jednostavno ugovor nije bio jasno preciziran, ugovorom nisu bili jasno precizirane obaveze, tako da bi ušli u jedno vrzino kolo iz kojeg ne bi uopšte mogli lagano da izađe. Za sljedeći konkurs definitivno stvari neće ostati ovakve i morat ćete, kao i sportski klubovi, jasno da pristupite izradi, to jest izvršenju projekta za koji ste konkurisali, da dostavljate uredno izveštaje financijske i narativne, kao i da sredstva se moraju trošiti sa namjenskog računa. Ne može da se vidi jasno, znači, iz ugovora šta je čija dokazivanje na sudu odgovornost bila i, znači, ako nismo mogli da odmerimo sad, baš zbog tog procenta ko je koliko ispoštovao ugovorne obaveze, da li jeste, da li nije, da li je, jer vidite, komisija jednostavno nije htjela da ulazi u, pošto nisu imali medijskog radnika u svom sastavu, nisu htjeli da ulaze ni u kvalitet, ni u, da kažemo, isporučeni, u analizu isporučenog materijala. Tako da, inače, sa medijima to, znate i sami, možda sekunda vredi više nego dva sata nekog, da kažem, medijskog promašaja. U svakom slučaju, znači, oni su se potrudili da nam analiziraju ugovorne obaveze vas kao dobitnike sredstava i rekli su da, da su svi na vrijeme predali narativni izvještaj i financijsku konstrukciju. Sami znate da narativni izvještaj sam po sebi ne znači ništa ako nije jasno precizirano šta je mogao da sadrži. Tako da jednostavno mi smo primorani da ovaj put pribjegnemo ovakvom načinu rješavanja ovog problema, što definitivno znači više neće nikad se ponoviti. Iz lokalne samouprave još poručuju da žele da građani Prijepolja imaju koristi od medija, to jest da budu blagovremeno i kvalitetno informisani, jer ako toga nema, novac iz budžeta je bačen. Od prethodnog izveštaja do danas, COVID-19 potvrđen je kod još 242 lica, Užice 58, Prijepolje 35, Priboj 33, Nova Varoš 27, Arilje 20, Bajina Bašta i Požega po 18, Kosjerić 13, Sjenica 11 i Čajetina 9. Od početka epidemije do danas, ukupno je potvrđeno 80.939 slučajeva infekcije koronavirusom na teritoriji Zlatiborskog okruga. Fond biblioteke Zdravstvenog centra Užice bogatiji je za 800 naslova. Zahvaljujući humanitarnoj utakmici koju su odigrali Gradski fudbalski klub Sloboda iz Užica i Fudbalski klub Miljakovac iz Beograda, gde je ulaznica bila knjiga. Donaciju je danas uručio predsjednik Gradskog fudbalskog kluba Sloboda Dragan Marjanović. Zamjenik direktora Zdravstvenog centra Užice kaže da je mnogo humanitarnih akcija bilo, ali ovog tipa prvi put, jer se donirane knjige, koje će mnogo značiti pacijentima koji borave u ovoj ustanovi. I danas smo svedoci ovdje da smo dobili nekih 800 knjiga koji će naši pacijenti koristiti i da će biblioteka Zdravstvenog centra Užice biti, znači, obogaćena za ovaj fond knjiga. Ono što želim da kažem jeste da se nadamo da će i u narednom periodu biti sličnih akcija i to je dokaz da zajedno možemo da gradimo bolju budućnost i da zajedno možemo da prebrodimo mnoge prepreke koje nam nameće ovo vreme. Predsjednik Gradskog fudbalskog kluba Sloboda iz Užica, Dragan Marjanović, zadovoljan je odzivom Užičana na ovoj humanitarnoj utakmici odigranoj između fudbalskog kluba Miljakovac iz Beograda i Gradskog fudbalskog kluba Sloboda iz Užica, za koju se daleko čulo i podstaklo druge da se pridruže ovoj akciji. Ono što je najvažnije to je da je odziv naših sugrađana i ljubitelja fudbala bio jako dobar i da su oni sa velikim zadovoljstvom učestvovali u toj akciji. Ono što je još bitno reći to je da je ova akcija zaista dobila jednu dosta širu podršku u celoj našoj državi, tako da se javilo jako puno ljudi koji su se pridružili akciji, koji su donirali knjige i da neko ne zaboravim, ali morao bih samo i da pomenem gospodina Manja Vukotića,
bivšeg direktora Novosti, koji je pozvao i jednostavno rekao da hoće donira 100 knjiga također za naš zdravstveni centar i da se pridruži ovoj akciji. Osnovni cilj je i postignut, a to je da knjige pomognu svim pacijentima da im boravak i rehabilitacija u ovoj zdravstvenoj ustanovi što bolje proteknu. 17. studentski filmski kamp Interakcija počeo je u ponedeljak 8. avgusta, a okupio je 15 studenata filmskih akademija iz različitih delova sveta, koji će snimiti 3 kratka dokumentarna filma u zapadnoj Srbiji, u produkciji i organizaciji Nezavisnog filmskog centra Film Art. Nakon kampa sledi montaža filmova, dok će 17. avgusta svečano biti otvoren festival Interakcija u bioskopu u Požegi. Ovogodišnji 17. po redu filmski festival Interakcija okupio je 15 studenata režije, kamere montaže, dizajna zvuka i produkcije u Beogradu na uvodnoj radionici, nakon čega su podeljeni u 3 grupe koje su doputovale u Čačak, Užice i Požegu, gde su počeli sa snimanjem kratkih dokumentarnih filmova. Festival ima 3 faze, a to su kamp, radionice za montiranje filmova i završna faza, što je svečano otvaranje kada će biti emitovani filmovi. Zapravo do 15. avgusta oni će ovde snimati materijal, potom preći u Požegu i tada krenuti montaža. Tada zapravo kreće i druga faza Interakcije i tada počinju druga 2 programa, 17. zapravo radionica i festival. Radionica dokumentarnog filma okuplja još 26, pored ovih 15 učesnika kampa, okuplja još 26 učesnika koji su filmadžije, uglavnom mlade filmadžije, po nekoj od njih i student Filmske akademije. Oni dolaze da zapravo kroz taj 7-dnevni intenzivni program što više nauče i prošire svoje znanje iz kreativnog dokumentarnog filma, kroz predavanja. Jedan od filmova koji će biti prikazan je film na temu života i rada ratnog fotografa koji rade i užička ekipa. Na kraju smo se odlučili za priču sa ratnim fotografom Milošem Cvetkovićem, Cveklom, da, i zanimljiv nam je osvrt ne samo na njegov rad, koji je tema kao takva, već i na njega kao neko koji je u nekim finalnim trenucima svoje karijere, svog života, i onda bi ovaj dokumentarac trebalo da predstavlja refleksiju na jedno životno i bogato iskustvo. Poslovni klub Zapadne Srbije osnovan je pre 10 godina. Od samog osnivanja podržava projekte koji promovišu prave vrednosti i doprinose afirmaciji Zlatiborskog okruga. Cela priča vezana za filmsku umetnost i generalno za kulturu i umetnost i spajanje i interakciju, mislim sam događaj se zove Interakcija, a to jeste, ja mislim, ključni moment, odnosno prožimanje kultura, iskustava sa svih strana sveta. Privredna komora Srbije također podržava festival od samog osnivanja, odnosno sva udruženja koja se bave kreativnom industrijom. Za naš kraj je posebno značajno što ovakvi događaji značajno dopunjuju turističku ponudu, a također pozitivan uticaj vrše na rast u oblasti saobraćaja i trgovine, što takođe je evidentno posebno zadnjih godina u periodu oporavka od korone. Požega je inače već, kao što znate, prepoznata pre svega kao centar filmskog stvaralaštva, što je u najvećoj meri rezultat rada udruženja Film Art, zahvaljujući čijoj školi filma već imamo veliki broj mladih, visoko obrazovanih kadrova iz oblasti audiovizualnih umetnosti. Festival Interakcije svečano će biti otvoren 17. avgusta u bioskopu u Požegi, a trajeće do 24. avgusta. Jedini domaći film ove godine koji će biti prikazan jeste Sad se spušta veče režiserke Maje Novaković. Umetnost je Božji dar koji svet spasava svojom lepotom, postavlja pitanja i nudi odgovore. Preobražava svet, rekao je na otvaranju izložbe Tišine sveštenik Saša Sovilj, gost umetnika čija će dela narednih mjesec dana krasiti zidove Kulturnog centra Zlatibor. Reč je o zajedničkoj izložbi slikarke Lidije Živković i skulptora Darka Kuzmanovića.
Nova izložba u Kulturnom centru Zlatibor pozlatila je ovog avgusta umetničku galeriju. Dva vrsna umetnika, slikarka i skulptor, Lidija Živković i Darko Kuzmanović, imali su istu misiju prethodnih godinu dana, a to je preispitivanje svog unutrašnjeg bića, svog bivstvovanja i smisla postojanja u tišini potrebnoj za suočavanje sa sobom i istinom. Ideja je da prenesemo publici naše osjećanje, naše razmišljanje u vezi života pre svega, umetnosti, estetike i ta ideja je u stvari da, glavna ideja vodilje jeste da se treba okrenuti ka unutra, ne ka spoljašnosti. Ovo su objekti i slike koje negde su traganja za tim središtem našeg bića, koje je na neki način uvek čisto i uvek svetlo, otuda i toko zlata ovde. Zlatna boja je zapravo simbol nečeg što je trajno, što je nepromenjivo, što je vrhunski postojano, odnosno simbol istine. Ova dva umetnika su pre 20 godina na početku svojih karijera imala zajednički projekat, a onda su se ponovo susreli sa istom idejom koja je izrodila izložbu Tišine. U stvari kad smo postavili izložbu, izgledalo je kao da smo radili u jednom ateljeu zajedno svo vreme, a mi smo u stvari imali neki sličan koncept, imali smo razgovor na istu temu, i onda smo naizgled na drugačiji način težili u stvari ka istom. Zajednički gost izložbe bio je sveštenik Saša Sovilj, koji je između ostalog rekao da je umetnost Boži dar koji svet spasava svojom lepotom, postavlja pitanja, nudi odgovore i preobražava svet. Inspirativan je naziv samog izložbe Tišine, jer zaista duboko u srcu, u tišini, u tihovanju se dešava taj susret duha i materije, gde materije ulazi u mistički proces preobražavanja. Dakle, još jedan element za autentično umetničko delo jeste i ljubav. Ljubav je ta koja pokreće, a mogu reći i da je umetnost gotovo nagonski čin. Ona jeste borba, borba protiv prolaznog, protiv zaborava, borba sa smrću kao što jeste sama duhovnost. Ovo je deveta izložba u Kulturnom centru od početka godine koju su upriličili Kulturni centar i Turistička organizacija Zlatibor. Postavku možete pogledati do kraja avgusta. Prelazimo na sport. U trećem kolu Mozart Bet prve lige Srbije, fudbaleri gradskog fudbalskog kluba Sloboda iz Užica gostovaće ekipi fudbalskog kluba Loznica. Utakmica će se igrati u nedelju 14. avgusta sa početkom u 17:30 na stadionu u Klupcima. Nakon velike pobjede u Užicu protiv ekipe Mačve, fudbaleri Slobode spremni su za narednu utakmicu. Njihov naredni protivnik je ekipa Loznice koja je u prva dva kola ove sezone doživjela dva poraza. Ali Užičani su svjesni da ne smiju podceniti protivnika jer se ova ekipa u prethodnoj sezoni pokazala kao konkurentan učesnik prve lige Srbije. Ekipa Loznice je poljuljana rezultatima iz prva dva kola, ali sigurno nije to odraz njihovog kvaliteta, nego verovatno sticajem nekih okolnosti došlo je do tih poraza i sigurno će naoštreni čekati nas u Loznici, u Klupcima u stvari, tako da moramo dobro se pripremimo i da izađemo onako muški na tu utakmicu, da odgovorimo svim zahtevima koji bude šef stavio pred nas i mislim da možemo da se vratimo pozitivnim rezultatom u Užicu. To je njima je veći teret, njima je veći pritisak. Mi bi trebali da iskoristimo trenutno tu njihovu situaciju psihološku, ali opet to su momci iskusni koji mogu da se izdignu iz svake situacije i sigurno nam neće biti lako, ali kažem, mi gledamo nas i najbitnije je da mi odradimo ono što se od nas traži. Mislim da tu onda neće biti nikakvih problema. Prema rečima pomoćnog trenera Filipa Arsenijevića, ekipa Slobode na narednu utakmicu odlazi fizički spremna i u kompletnom sastavu, sa velikim šansama za pobedu. Što se nas samih tiče, mi dočekujemo ovaj duel u dobrom raspoloženju. Momci su stvarno fenomenalno radili tokom cele nedelje u odličnoj atmosferi. Što se tiče samog bilansa, znači imamo sve igrače na raspolaganju, što nam je mnogo bitno. Očekujemo, kako se zove, jednu, znači, tvrdu utakmicu, ponavljam, ali ukoliko ponovimo odnos i koncentraciju iz ova naša prva dva kola, verujem da ćemo doći do pobjede i da ćemo se zadovoljno vratiti u Užice.
Utakmica između Gradskog fudbalskog kluba Sloboda i Fudbalskog kluba Loznica igraće se u nedjelju 14. avgusta sa početkom u 17:30 na stadionu u Klupcima. U prvom kolu Srpske lige Zapad, fudbaleri Sloge iz Požege gostovaće ekipi Reala iz Podunavaca. Utakmica će se igrati sutra sa početkom u 17:30. Posle više od mjesec dana priprema, fudbaleri Sloge iz Požege spremni su za početak prvenstva u Srpskoj ligi Zapad. Prvu utakmicu nove sezone igraće na gostujućem terenu, a njihov protivnik je fudbalski klub Real iz Podunavaca, sa kojim su se već sretali u prethodnoj sezoni. Mislim da su napravili opet dobar tim sa dosta iskusnih igrača i mislim da će biti neizvjesna utakmica. Imamo sav respekt prema njima i prema šefu koji vodi, znamo ko vodi Podunavce, Kovačević šef. Mislim da će biti dosta zahtjevna i teška utakmica, ali ako mi budemo na pravom nivou, najvišem nivou, i mislim da možemo da se nadamo tri bode. Jedno od ovogodišnjih pojačanja, Luka Lazarević, u Slogu je prešao upravo iz fudbalskog kluba Real, te je svestan činjenice da u ovom susretu ne smeju podceniti protivnika. Da, ja sam bio tamo godinu dana, trener i pomoćni trener su ozbiljni treneri, rade svoj posao profesionalno i sigurno će nam biti mnogo teško tamo na tom gostovanju. Poštujemo ekipu Reala, veliki respekt, ali idemo tamo da probamo nosimo tri bode. Trener Sloge Jovan Nikitović istakao je da je dobro upoznat sa radom protivničke ekipe, zbog čega je njegov tim ozbiljno pristupio pripremama za utakmicu. Pa evo, mi od ponedjeljka spremamo se za to prvo kolo. Prvo kolo onako sa sobom uvijek nosi neizvjesnost. Ekipa izlazi iz priprema, pošto veoma dobro poznajem trenera Reala i njegov stručni štab, znam da nas čeka jedna veoma teška utakmica protiv jedne dobro motivisane ekipe, protiv disciplinovane ekipe, trkački veoma raspoložene, ali se nadam da će ekipa Sloge pokazati da ima karakter, da ćemo imati veću želju za pobjedom od ekipe Reala i nadam se povoljnom rezultatu. Utakmica između Sloge i Reala igraće se sutra sa početkom u 17:30 na stadionu u Podunavcima. Na kraju da vidimo kakvo nas vreme očekuje u danima vikenda. Sutra svežije i pretežno oblačno sa češćom pojavom kiše i kratkotrajnih lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Lokalno su moguće nepogode i obilnije padavine. Vetar slab promenljiv, pritisak oko normale. Minimalna temperatura od 15 do 17 stepeni Celzijusa, a maksimalna dnevna do 24 stepena Celzijusa. Na Zlatiboru i Tari oblačno sa kišom i pljuskovima i najviše do 18 stepeni. U nedelju promenljivo oblačno vreme sa sunčanim intervalima, ali i mogućom pojavom kratkotrajnih lokalnih pljuskova sa grmljavinom. I još jednom da se podsjetimo najvažnijih vesti dana. Potpredsjednica Vlade Republike Srbije i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović posjetila opštinu Bajina Bašta. Predstavnici nemačke kompanije Leoni u Požegi održali razgovor sa kandidatima zainteresovanim za zaposlenje. Predsjednik opštine Prijepolje Vladimir Babić izjavio da sankcija prema medijskim kućama koje nisu ispunile ugovorne obaveze prilikom realizacije projekata za što su financirani iz budžeta lokalne samouprave neće biti. Gradski fudbalski klub Sloboda donirao knjige biblioteci zdravstvenog centra Užice. Za vikend svežije i oblačno sa češćom pojavom kiše i kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom.